U posljednjih 48 časova u Republici Srpskoj preminule su 22 osobe od posljedice infekcije COVID-19. Virus korona je potvrđen kod 150 osoba, rekli su u Institutu za javno zdravstvo. Direktor Instituta za javno zdravstvo Branislav Zeljković kaže da će u narednih 15 dana biti vidljivo koliko su građani poštovali epidemiološke mjere tokom praznika. U prethodna dva dana u Republici Srpskoj testirano je 708 uzoraka, infekcija je potvrđena kod 150 lica. U prethodna dva dana, nažalost, imamo prijavljena 22 smrtna slučaja. Najmlađa osoba ima 30 godina iz Bijeljine, a najstarija 88 godina, radi se o osobi muškog pola iz Banja Luke. Od samog početka epidemije infekcija je potvrđena kod 37.853 lica. Trenutan broj aktivnih osoba iznosi 12.042. U prethodna dva dana infekcija u 27 opština su evidentirana lica kod kojih je otkriven virus. Najveći broj lica pozitivnih imamo u Banja Luci i to 68. Što se tiče bolničkog sektora, ukupan broj hospitalizovanih lica iznosi 634, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 234, a u opštim bolnicama 400. Trenutan broj lica na respiratoru u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske je 30, a u ostalim bolnicama Republike Srpske je 22. Kada govorimo o samom terminu pristizanja vakcina, tačan datum ćemo naravno biti obavješteni od strane EU, odnosno od COVAX-a. U ovom trenutku, kao što ste rekli, mi imamo informaciju da će u prvom kvartalu 2021. godine biti tačan datum, još uvijek nemamo. Ono što se sigurno radi, to je ubrzana priprema za prihvat vakcini, pošto imamo određene indikacije da će vjerovatno prvo doći Pfizerova vakcina. Što se tiče Sputnika 5, mi ga očekujemo krajem februara, znači prvi količine vakcina Sputnik 5 u skladu sa informacijama koje mi imamo od potencijalnog dobavljača. Naravno, trenutno se radi određene logističke pripreme, ali ono što je najvažnije je pregledanje dokumentacije i verifikacija same dokumentacije. Apelujemo na građane i da imaju razumijevanja kad govorimo o samom testiranju, da mi ne možemo osobu naručiti rok od 5 sati za testiranje, odnosno da ne možemo osobu naručiti sutra za testiranje jer su kapaciteti popunjeni. To smo već upozoravali da se mora raditi najmanje 7 do 10 dana unaprijed. Samim tim, sigurno će biti jedan dio građana koji neće moći biti testiran, komercijalno govorim, i u skladu sa kapacitetima, i molimo i da tu imaju razumijevanje, odnosno da svoj odlazak pomjere za neki drugi datum.